Osnovne aktivnosti projekta RuralNet bile su informisanje seoskih domaćinstava i gazdinstava o podsticajima koji postoje na nacionalnom i lokalnom nivou, odnosno radi povećavanja korišćenja podsticajnih sredstava u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Aktivnosti jesu bile uspostavljanje sistema informisanosti građana, tako da je uspostavljen SMS info servis koji obuhvata blizu 1700 gazdinstava iz 5 opština, Čajetina, Bajina Bašta, Lučani, Arilje i naknadno se priključila i opština Požega. Takođe, postoje razmena iskustva prilikom kreiranja programa podsticajnih sredstava na lokalnom nivou i tom priliku su imali mogućnost da razgovaraju sa predstavnicima Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine kako bi dobili povratne informacije šta je to najbolje što bi mogli da kreiraju svojim programima, a da prosto bude suplementarno programima sa nacionalnog nivoa. Projekat RuralNet finansiran je od strane švajcarske vlade preko tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva. Pre početka projekta članovi tima utvrdili su da u svim navedenim opštinama poljoprivrednici na jako težak način dolaze do informacija oko toga šta im je sve od sredstava raspoloživo, bilo od strane ministarstva, bilo od strane lokalne samouprave. Projekat ima svoj početak i svoj kraj i u ovom trenutku smo na kraju ovog projekta, ali smo prisustvovali i formiranju odbora za ruralni razvoj na nivou celog okruga kroz koji ćemo nastaviti s ovim aktivnostima, a također i prema najavama iz svih ovih opština su opredeljene ili raspoložene da nastave da finansiraju ovakav servis i u narednim godinama i da poljoprivrednici dobijaju informacije i u narednim godinama. Formiranje odbora za ruralni razvoj je jako značajno jer u njega ulaze i privatna preduzeća, poljoprivredna gazdinstva, udruženja, opštine. Ovaj odbor će biti mesto za saradnju, razmenu iskustava između opština koje su članice odbora, ali i mesto direktne komunikacije sa Ministarstvom poljoprivrede. Način finansiranja i sve te subvencije su veoma komplikovane. Procedure i novi fondovi Evropske unije su izuzetno komplikovani. Imamo primere zemalja koje nisu zanemarljivo povukle, Bugarske i obrnute primere Slovenije. Znači je veoma bitno obrazovanje i usavršavanje i zaposlenih u opštinama i kod poljoprivrednih proizvođača i udruženja za konkurisanje i za bespovratna sredstva i za kreditna sredstva. Projekat RuralNet je sproveden na teritoriji opština Bajina Bašta, Arilje, Lučani i Čajetina i imao je za cilj unapređenje kapaciteta i koordinacije rada lokalnih aktera u oblasti ruralnog razvoja.